U nastavku otvorenog programa, kao što sam i najavio, govorit ćemo o 27. noći mjeseca Ramazana, noći Kadr, noći koja se spominje u časnom Kur'anu, koja je vrednija od 1000 drugih mjeseci. Upravo je večeras 27. noć Ramazana, a o tome ćemo sa našim narednim gostom. Sa nama je Vebija Efendija Makić. Dobrodošli, Efendija, u otvoreni program. Selam aleikum i kako ste mi? Aleikum selam, rahmatullahi wa barakatuhu, alhamdulillah, dobro. U Ramazanu, onaj ko je zdrav, ne može biti nego dobro. Bolje i vas našao, baš mi je drago. Hvala vam. Što kaže na ilahi, a svaku večer pred iftar slušamo ono prije nego što pukne top, ko biseri se nižu ramazanski dan, i zaista je tako, Efendija, evo tu nizu prođeš, bisera, prilad. 26. je li tako dan mjesec Ramazana? Jeste. Ali eto, svaki taj biser, svaki taj tespih ima svoga imama. Onaj obični tespih, ona glavna kišanja, to se zove imam. Imam tog tespiha je Allah Želešanu. I on je njega nama rasuo da ga mi nižemo, ako Bog da, i blago onom ko se tako shvati. Naravno, evo kako se bliži i kraj Ramazana i kako, jel uvijek to nekako, jel kažemo, istinskom vjerniku bude žao što nas Ramazan napušta, a dočekali smo ga kao najvrijednijeg gosta, evo, od onog prvog dana posta. Opet, s druge strane, imamo tu i obavezu, jel, čovjek se treba radovati Bajramu, prvog dana Bajrama, evo, to je za nekih 4 dana. I između svega toga dolazi nam jedna noć za koju Allah Dželešanu kaže da je vrijednija od 1000 mjeseci. I sad se ja evo pitam, mnogi će večeras u džamije, naravno, bit će svečanosti, programi. Koliko smo mi, Efendija, zaista spremni večeras za tu 27. noć? Ja bi prije nego što direktno počnemo govoriti na ovo, prvo, ne možemo se nikako Allahu Dželešanu zahvaliti što nas je počastio da ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da nas je obradovao, obdario sa nekoliko posebnih stvari što nikoga na svijetu od drugih ummeta ne. Nas je počastio sa noći Lejletul Kadra. Dakle, to je prije svega Allahu Dželešanu, ne možemo se zahvaliti za to. A drugo, normalno, možemo samo pokušati da nešto razumijemo od fadileta, dobrota, ljepota i vrijednosti, da shvatim, ali ne može. Dakle, to je zaista nešto posebno. I koliko možemo razumjeti to? Koliko smo mi spremni, obzirom, jeli, da kažemo da je zadnja trećina Ramazana posebno vrijedna, da se u zadnjoj trećini Ramazana upravo nalazi ta noć Kadri, to u neparnim noćima, evo to ćete i malo pojasniti, i da sam poslanik, jel tako, da evo pojasnite, dakle, zašto mi vjerujemo da je 27. noć Ramazana? Ja sam danas bio na dženazi jednoj, umro jedan hadžija, divan čovjek kojega sam stvarno volio, bio sam sa njim zajedno na hadžu i znam vrijednost, a imao je veliki kušnji na ovom svijetu i sa porodicom i tako dalje. Allah Dželešanu je htio da mu uzme dušu u oči noći Kadra, a večeras je prvi susret sa melekima u kaburu njemu u noći Lejletul Kadra. I naglasio sam to nije slučajno. To nije slučajno. Božji poslanik je rekao, blago onom ko je od mog ummeta, a preseli uz Ramazan. A on nije šala još u noći Lejletul Kadra. I to je ono zaista što čovjek može da poželi. Mi kao narod ovdje, to, jer alhamdulillah puno putujem i susrećem se sa mnogim narodima muslimana širom svijeta, imamo zaista na osnovu čega biti počašćeni što smo muslimani, a baš ovdje. Nas Allah Dželešanu sa mnogim stvarima je počastio. I mi ovdje upravo možemo na neki način sa punog srca i zadovoljstva da kažemo alhamdulillah, fala ti Allahu, pa si nas učinio da budemo dostojni, da se radujemo Lejletul Kadra, da znamo šta je to i da mi hoćemo. I kažem,
normalno, sad ne može čovjek kazati koliko smo mi to zaslužili. Nismo zaslužili. Allah Dželešanuhu nas sigurno voli, kao što inače možemo to i potpuno dokazati. Nas Allah Dželešanuhu kao Bošnjake ovdje i u toku rata i poslije rata mnogo puta, ako hoćemo, mogli smo osjetiti da nas Allah Dželešanuhu posebno voli. I elhamdulillah, mi smo ovdje na čitavom ovom Balkanu kao Bošnjaci, ti koji se radujemo, eto, i Lejlatul Kadra. E sad čovjek, kako to malo slikovito prikaže, ali koliko zaista nas Allah Dželešanuhu voli, koliko nam daje šanse, daje prilike. Evo, navešu na primjer roditelja, svi koji su roditelji, ali tako, oni vole svoju djecu, oni vole svoju djecu. Kada da djeca pogriješe, ti roditelji isti daju im ponovo priliku i šansu da budu bolji. Isto tako upravo kroz noć Kadr, kroz 27. noć Ramazana, Allah nam pruža još jednu priliku. A kad se kaže u Kur'anu da je 1000 mjeseci vrijednija, dakle, evo, jedna noć, toliko šansi i prilika kao cijeli život. Da li možemo to napraviti? U jednom dužem hadisu, inače većina hadisa koje bilježe prenosioci hadisa, su kratki. Kratki hadisi. Je zgrovito Božji poslanik rekao, kazao, a sasvim razumije, razgovjetno i razumljivo. Malo je hadisa koji su duži. Najduži su hadisi koji govore o Mirađu. A pored toga, najduži hadisi koji govore o Ramazanu, a specijalno o Lejlatul Kadra. Nije šala, jer Lejlatul Kadr, ta jedna noć, spominje se u Kur'anu jedna sura, dakle, poglavlje Kur'ana nosi ime Lejlatul Kadr. A znaš ti šta je Lejlatul Kadr? To je noć koja je bolja od 1000 mjeseci. Noć u kojoj silaze meleki predvođeni vođom meleka Džibrilom i razastiru svoja krila i tako dalje. I te noći siđu svi na zemlju, dakle, ne svi, ali sve vrste meleka vođeni Ruhul Emin, Džibrilom, i razilaze se, gledaju ko ima od ljudi da tu noć izdvaja, veliča, da je obilježi i tako dalje. I onda viču, kad prođe ponoć, umete Muhammedov, zovite, tražite, mi smo došli da vam ispunjavamo sve što god hoćete. Povod objave sure Lejlatul Kadr jeste slučaj da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabima govorio o tome kako u narodima koji su živjeli prije, pa je naveo Benu Israil, bilo je jako dobrih ljudi. Kaže Božji poslanik, kad sam bio na Mirađu, Božji melek mi je, Džibril koji me je vodio na Mirađu, mi je rekao, e, ovo je onaj čovjek, on 80 godina ništa nije pogriješio. Samo je, sve su mu bila dobra djela. I on će takav doći pred Allaha Dželešanuhu i njemu će Allah Dželešanuhu reći, hoćeš li da te uvedem u džennet sa tvojim djelima ili sa svojom milošću? A onda će ovaj čovjek reći, ja rabi, ja sam želio da uđem u džennet svojim djelima. I zato sam radio sve što je dobro. Samo dobro. Ako ima šta negativno, ja ne znam. Ne. Sve dobro i samo 80 godina. I Allah Dželešanuhu onda njemu kaže, čekaj, u džennet može ući svako samo sa mojom milošću, a ne djelima. Jer ja, kaže, imam pravo kad bude suđenje da naplatim ono što sam ja tebi dao, čime si ti zaslužio i radio dobra djela. I bit će uspostavljena pravedna vaga, a i kad bude počelo suđenje, Allah Dželešanuhu će reći, izvažite tačno koliko je njemu značilo kad je radio dobra djela moje oko, što sam mu ja dao. Oko je poseban jedan organ. I kaže Božji poslanik,
vidio sam, Džibril mi je rekao, sva će mu dobra djela otići, a neće platiti Allahu oko što mu je dao. Nije se zahvalio za oko. I tad su ashabi mnogi zaplakali i rekli, ali Boži poslaniče, ne možemo mi niko taj čovjek, neka može zahvaliti, a da radimo 80 godina, šta da mi činimo? Boži poslanik je zašutio i nakon nekoliko vremena dolazi mu Džibril i Emin i objavljuje suru i na Zalahu fila ila tilkada. E sad, i bolja od 1000 mjeseci, a 1000 mjeseci je 83 godine i 4 mjeseca, da, ili 84 godine i 3 mjeseca, uglavnom preko 80 godina. Dakle, samo jedna noć. Za jednu noć može se postići deređu onog koji 80 godina ništa nije pogriješio. Kako a to je specifičnost našeg umeta. Samo Božijem poslaniku date nekoliko stvari s kojima se Božji poslanik hvali. Između ostali, data je mom umetu i meni Lejletul Kadr. Kako je prepoznati efendija? Evo, ima neka predanja ili hadisi, kako izgleda zapravo noć? Allah Dželešanuhu je vjerovatno iz svoje mudrosti sakrio to, ali je između ostalog rečeno, Božji poslanik kaže da mu je to od Allaha Dželešanuhu dato znanje da kaže u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana i to u neparnim noćima. Ali nije rečeno ko, vjerovatno Allah Dželešanuhu je htio da nikoga ne ostavi uskraćenim, jer možda neko neće biti od muslimana u prilici da tu noć baš provede, a da je rekao Allah, ta noć je to. Nego je rekao Božji poslanik, zato je tražite u neparnim noćima. I koje god bude tražio u neparnim noćima, i naći će. Naći će je. I Božji poslanik je čak u nekoliko hadisa dao nama smjernice kako ćemo tu noć vidjeti nas. Ali prije svega smjernica je tražite tu noć. Tražite je i naći ćete. Dakle, ti se potrudi da želiš je naći i naći ćeš je. Između ostalog spominje se da je to jedna blaga noć u kojoj nema nekih prirodnih pojava, fenomena koji bi značili kao strah, kao nešto, na primjer, podrhtavanje tla ili ne znam, veliki vjetrova i tako dalje. Nego, kaže u jednom hadisu, veli, kad prođe ta noć, a očekivali ste, pogledajte ujutru kakvo je sunce. Ako se rodi sunce veliko, i jako prijatno rumeno, a nije ni u kom slučaju ono koje naslućuje ili nagovještava, ne znam, nevrijeme i tako dalje, znajte da je to bila ta noć. Je li istina da u toj noći, jel tako, ne čujemo zavijanje pasa ili još neke, jel tako, da je to zaista to ne znam, blaga ali, noć? Ali znam ovo, u jednom ovom dugom hadisu koji govori o Ramazanu i tako dalje, i onda Božji poslanik kaže, a kada dođe Lejletul Kadr? Meleki dođu. I svako onaj ko je iščekivao noć, doživjet će, ako se bude zaista predao ibadetu i osjećajem, jer tamo se kaže ko tu noć bude iščekivao sa ubjeđenjem da je to zaista odabrana noć i željom da mu Allah da nagradu toga, on će naći. I dakle, meleki će svakog koji bude iščekivao tu noć, te noći, dodirnuti svojim krilima. Pa govori u hadisu kolika su to krila. Džibril i Emin kaže dosežu od mašrika do magriba, a ostali meleki imaju svoje krila. Uglavnom, sve i jednom čovjeku će sigurno doći prilika pa će osjetiti da su ga meleki dotakli, kao što osjetite vi kada vas neko rukom pomiluje. Efendija, zaista, ali mogli bi još mnogo pričat ćemo, imamo još nekoliko minuta, ali evo da kažemo da je, dakle, noć kadr, noć i odluke,
Meleki, dakle, otvara se jedna knjiga svih, jel, ovdje ljudi na Dunjalku, pišu se naše sudbine, ko će u narednoj godini preseliti, koga neće biti, šta nas očekuje, a to se počne, jel tako, 15. Šabana, noć Šabana. I večera se zatvara, jel tako, ta jeste, knjiga. Ona je noć odluke svake, jeste. Dok ne svane zora, to tako u Kur'anu stoji. Dakle, to je tačno tako i zato treba Allaha Dželešanuhu moliti u toj noći posebno, moliti da ti dadne ono što je dobro. Allahumma inneka afuvun tuhibbul afva fa'fu anni. Ti si onaj koji voliš da praštaš, pa smiluj se i oprosti meni. Dakle, prije svega, vodi računa o sebi, jer ako ti vodiš računa o sebi, to znači da ćeš voditi i o svakom drugom. Ali nisu u pravu i nije istina da čovjek ikad više voli nekom drugom više nego sebi. Može voliti ko sebi, ali nije normalno da se voli. Da. I kažem ovo, dakle, ovo sam htio onda da naglasim, to je zaista nešto veliko. I Allah tad prašta, treba Allah moliti za oprost. Ali ne zaboravimo. Ova je noć ipak da bi nas odgojila, da bi nas učinila da budemo što bolji vjernici, a to znači što bolji ljudi. I ne zaboravimo, opet u ovom, kažem, jednom dužem hadisu, gdje se kaže, dođu, Allah Dželešanuhu rekne, ja, kad su pitali Džibrila, meleki drugi, šta je ova noć? Šta je ova noć? Pa zbog čega? Šta je ona ljudima? Kaže, u ovoj noći Allah oprašta svakome od ummeta Muhammedovog ko hoće. Osim tri vrste ljudi. Nastojimo da ako imamo u sebi nekakav nagon, da budemo, da bi mogli postati kao ti kojima Allah neće oprostiti, da to ove noći izbrišemo. Da. Neće Allah Dželešanu čak ni za Lejletul Kadra, iako je musliman, iako je vjernik, neće oprostiti onom ko je notorni alkoholičar. Ostavimo, bacimo se toga. Mislim, to je zaista jedno veliko zlo. Tu Allah Dželešanu ništa ne šteti. Šteti čovjeku za svoje dobro, odnosno eto, da bi izalejle kaderim, neće oprostiti velikom alkoholičaru, onom notornom alkoholičaru, ako ne ostavi, jel? Neće oprostiti onom ko je neposlušan svojim roditeljima, neće oprostiti onom muslimanu koji nije spreman oprostiti drugom i koji je ono zadrti. Ja neću bi sa njim ni u džennet. Dakle, nemojmo da budemo lišeni toga. Nastojimo to kod sebe. Iako Bog da, Allah Dželešanuhu će dati njegovu milost, njegova i ovoj noći neće nas mimo ići. Hvala, efendija. Zaista, evo, nemamo baš mnogo vremena. Ja želim da kažem da će večeras biti naše džamije prepune, kao i svake 27. noći Ramazana. Vi ste dugodišnji imam Adel Begović džami na Kobljoj glavi, znate kako ste, jel, imali ste vi noćni namaz, imali ste ono, jel, dok ste bili, jel, tako, te spije namaz i tako dalje. Mnogi će, jel, možda da dam neki savjet onima koji će htjeti cijelu noć provesti u džami, mnogi želi dugo da budu u namazu i tako dalje, treba napraviti možda neke pauze, obzirom da, jel, će se i organizovati i sehuri i iftari u džamijama i tako dalje. Kaže se da je najbolje u zadnjoj trećini tražiti noć kadre. Jednostavno da ne pretjerujemo i da sami unutar u sebi osjetimo upravo, jel, tu noć koja nam dolazi i koja nam je šansa za oprost grijeha. Hvala Allahu Dželešanuhu. Ja sam 40 godina bio imam. Nijednu Lejletul Kadr, čak ni u ratu, nismo mimo išli. I meni je to drago. Izdvojili smo je, ali i klanjali smo tesbih namaz. Nešto mi je to drago. I proučavajući šta je taj tesbih namaz, koja je to vrsta, to je opet nešto što je ispunjeno najvećim tesbihom što može ikako biti, što ga Božji poslanik spominje, a praotac Muhammed alejhis selam Ibrahim na šestom nebu je bio kad je rekao ovome Muhammedu alejhis selam,
poselami svoj ummet i reci da u džennetu imaju posebne njive za ummet tvoj. I nek siju to džennetske te njive, nek siju, samo oni imaju tu prednost. Čime da siju, neki izgovaraju riječi Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Wallahu akbar. A to je ono što se uči na tesbih namazu 300 puta. I ove godine, ako Bog da, u džamiji gdje sam sad, gdje stanujem, gore na Bistriku, u ovoj Bakarevoj džami, bit će upriličen tesbih namaz. Već su me mnogi zvali, ako mogu da džematlije, odnosno džamatski odbor pripremio sehur za sviju i kao, tako dalje. Da, u svim džamijama tako će biti, ja se nadam, i večeras ako Bog da, da svi osjetimo jeli, dolazak 27. noći Ramazana i da svako pojedinačno u sebi dakle, se obrati Allahu Dželšanu za oprost grijeha, da nam ako ništa, dakle, u Kabuli ovaj post Efendija, dakle, evo do Bajrama nije još. Ima još imamo još jedan sadržaj, ali vi recite, evo ja ću reći riječ i samo da pripremi najavu knjige petkom, pa recite. Samire, da te Allah nagradi. Ja tebe i ovu inače kuću jako volim, cijenim, to je moja kuća u stvari, ali da Bog da još puno Lejletul Kadra dočeka. Amin. Amin. U ovom smislu navešću jedan hadis da je Božji poslanik jednom, bile su dvojica prijatelja. Jedan je bio malo stariji, a jedan malo mlađi. I ovaj će jedan umrijeti prije. A znali su ih kao izvrsne ljude. Umro je prije i kad je Božji poslanik na džanazi, on njemu je rekao sve najbolje. Nakon tačno godinu dana umro je drugi čovjek. Božji poslanik je o njemu govorio mnogo više. Tako da su ljudi rekli, Božji poslanik, Boga mi nije mu bio puno bolji od onoga, a sjećamo se, onom nisi ništa u odnosu na ovoga kazao. Kaže, on je jedan Ramazan više postio. On je jednu Lejletul Kadr više proveo i zato zaslužuje više. Ja rabi da vas Allah uzdrži i nas svi ko Allah osjeća, da u dini imanu jeli, dočekujemo Ramazana još, ako Bog da, i da zaslužimo. Vama hvala što ste i nama došli u studiju, evo što smo uživo pričali o 27. noći, ali tako mnoge emisije su jeli, nasnimane i tako mnogo prije Ramazana. Evo mi smo, dakle, meni je zaista čast i zadovoljstvo što smo upravo o 27. noći pričali u otvorenom programu.